Hvala predsjednice, uvažene koleginice i kolege. Ja ću vrlo kratko dati svoje mišljenje o onome što je prva tačka dnevnog reda, odnosno druga i ono što je objedinjeno, i daću par nekih sugestija tehničko ili pravno-tehnički koje mislim da bi bilo korisno da iskorigujemo, ali čisto da razriješimo jednu dilemu. Apsolutno da je sjednica na kojoj smo usvojili ove zakone bila u skladu sa Poslovnikom, u skladu sa zakonom i sa Ustavom Crne Gore, i to što je neko pokušao da izvrši svojevrsni parlamentarni udar atakujući na Državnu izbornu komisiju, neka mu služi na čast. Ono što je mnogo važnije od toga je što taj parlamentarni udar nije uspio i što smo mi na toj sjednici koja je bila održana 28. čini mi se decembra, jel tako, apsolutno uradili sve u skladu sa zakonom. Ono što potvrđuje i daje dodatno neku, tako da kažem, snagu svemu tome jeste i mišljenje koje je dao Savjet Evrope. Ja ću ga citirati. Dakle, pozdravljamo usvajanje izmjena i dopuna Zakona o slobodi vjeroispovijesti 28. decembra 2020. godine kao rješenje koje poštuje demokratiju i vladavinu zakona te se fokusira na kontraverzne odredbe, a zadržava one koje predstavljaju istinski napredak. Dakle, ako sa jedne adrese, kao što je Savjet Evrope, stigne ovakvo mišljenje, ja mislim da je sva priča od strane opozicije, i ako ima pravo ili tako da kritikuje što je se ne sviđa, apsolutno suvišno. Dakle, još jednom da iskažem veliko zadovoljstvo i raduje me što smo 28. decembra usvojili Zakon o slobodi vjeroispovijesti na način kako je usvojen i ono što je sadržina istog. Podsjetit ću da je i predsjednik države tada zloupotrijebio negdje, odnosno, pa mogu reći zloupotrijebio svoje ovlašćenje, pa smo mi taj zakon još jednom morali da usvojimo, ali ni to nije predstavljao problem, već smo uradili onako kako smo smatrali da treba, a ponavljam, dobili smo pohvale od strane međunarodnih partnera i s najviših međunarodnih adresa. Tim prije što je odrađeno sve tako kako treba, smatram da je ovo mišljenje u skladu sa i našim ovlašćenjima, da je u potpunosti ispravno. Ja bih samo korigovao i dajem službi par sugestija. Dakle, na strani 3, predzadnji pasus, ovdje smo negdje definisano je, skandalozno je da Državna izborna komisija, bez obzira što ta izborna komisija jest radila i skandalozno i sramno u takvom momentu, ipak bih da mi kao Skupština i kao Ustavni odbor se malo izdignemo iznad toga, pa bih riječ skandalozno je zamijenio i rekao bih ovako: postupajući na navedeni način Državna izborna komisija, i sve ovo ostaje do ovog dijela, znači preglasavanjem i nedostajanjem tehničkog izvještaja pokušala je blokirati, i to bih recimo samo tu dodao jednu riječ, i imate na strani 5, s tim da vam kažem, ovo je za svako mišljenje od tačke 2 do tačke 8, znači tačku 8 ne obuhvata. I ovdje bih recimo u ovom predzadnjem pasusu na posljednjoj strani imamo da je Zakon o izmjenama i dopunama Zakona o slobodi vjeroispovijesti ili uvjerenja i pravnom položaju vjerskih zajednica osporen predlogom 5 poslanika, donešen na sjednici Skupštine Crne Gore na kojoj je postojao kvorum za početak sjednice, usvajanjem zapisnika, utvrđivanje dnevnog reda i odlučivanje, pa bih tu stavio zarez, pri čemu su ispoštovane ustavne i poslovničke odredbe kao i drugi pozitivni propisi države Crne Gore. Ako uvažavate tu sugestiju, smatram da bi to bilo negdje cijelishodno i da bi to negdje dodatno ovo naše mišljenje osnažilo i negdje ga, eto, čisto malo da ga u tom dijelu korigujemo. Tako da, što se tiče poslaničkog kluba Demokratske
Crne Gore, apsolutno nemamo nikakvu dilemu da smo odradili sve u skladu s Ustavom i sa zakonom, a naravno parlamentarna opozicija ima pravo da osporava, ima pravo da učestvuje u radu Skupštine i radnih tijela, ima pravo da ne učestvuje. To je demokratija. Za razliku od njih mi se ne ponašamo represivno, na vrlo jedan demokratski način prihvatamo sve to. Evo da kažem da je pohvalno i što, kao što sam negdje rekao, da je sad lider opozicije u crnogorskom parlamentu SD, isto tako evo da iskoristim priliku da i gospodin Popović koji je bio je na listi Demokratske partije socijalista, dio je njihovog poslaničkog kluba, ipak nije do kraja išao stopama Demokratske partije socijalista, nego evo vrlo revnosno učestvuje i na sjednicama skupštinskih zasjedanja i na sjednicama odbora i recimo meni je mnogo milije što se ponaša i na takav način nego na način kako to njegove kolege iz kluba Demokratske partije socijalista, ali opet kažem, kako je to njihovo pravo, tako je i pravo kolege Popovića i ostalih poslanika da svoj politički put kreiraju onako kako oni smatraju da treba. Zahvaljujem. Zahvaljujem.